Festival Kvir filma i umjetnosti. Mi ga uspješno realizujemo, dakle, u saradnji sa gradom Tuzla koji podržava festival, Sarajevskim otvorenim centrom, našom partnerskom organizacijom. Festival koji svake godine nudi bogat program sa različitim aktivnostima. U fokusu je, dakle, film, pa ćemo imati projekcije kratkih i 2 dugometražna filma. Imali smo danas, dakle, promociju knjige Kristine Četković u Svoja 4 zida, autorice iz Crne Gore. Sutra imamo jednu radionicu posvećenu, dakle, traženju azila na osnovu seksualne orijentacije i rodnog identiteta u saradnji sa Sarajevskim otvorenim centrom i također imamo diskusiju LGBTI, odnosno feminizam za svako LGBTI slobovi. Festival završavamo jednim zajedničkim druženjem u Jazz Cafeu. Dakle, trudili smo se da organizujemo različite aktivnosti, da bude tu za svakoga po nešto, kroz koje ćemo promovirati, dakle, ljudska prava, ravnopravnost, solidarnost i pozitivne vrijednosti ovog društva. Određene stvari prate sami festival, odnosno oni koji nisu za to. Da, sve ono što mi radimo ima određeni rizik, ali s obzirom da je u pitanju tema koja je još uvijek osjetljiva za heteropatrijarhalno bosansko-hercegovačko društvo koje očito nije spremno na različitosti, tako i ove godine, a ono što je značajno napomenuti da bilo kakav pritisak na javno okupljanje, bilo kakvo uznemiravanje, govor mržnje pa i poziv na nasilje su suprotni zakonima kantona Federacije Bosne i Hercegovine. S tim u vezi mi tražimo, dakle, i tražili smo od institucija pravde kao organizacija koja poznaje svoje pravo i odgovornost da preduzmu sve mjere kako bi se to spriječilo i eskaliralo u imalo potencijalno, dakle, negativne posljedice. Ono što mi svaki put uradimo kao organizatori ovog festivala jeste da obezbedimo sve uslove za bezbjednost svih učesnika i učesnica festivala i nas kao organizatora i poduzmemo sve aktivnosti u saradnji sa institucijama pravde.